Postoji podela kretanja na translatorno kretanje ili translaciju i rotaciono kretanje ili rotaciju. Kao primjer translatornog kretanja, pogledajte kretanje ove knjižice koju ja pomeram. Recimo na gore, u stranu, po dijagonali. Što uočavate? Svi delići tela kreću se na isti način. Linija koja spaja kraj ili dijagonala ove knjige ostaje stalno paralelna sama sebi. Za isto vremena svi delići pređu iste puteve, odnosno iste su im brzine. Ovakvo kretanje zovemo, rekli smo još jednom, translacijom skraćeno i opisujemo ovim veličinama. Pomeraj, o kome smo već pričali, put poznajemo, brzinu, i pošto sad govorimo o ravnomernom kretanju, dakle pretpostavljamo da je brzina stalna za sve deliće ovog tela. Takođe, ovakav tip tela ili drugog oblika, čiji se oblik dimenzije ne menjaju tokom kretanja, zovemo krutim telom. I takva tela posmatramo nadalje. Druga vrsta kretanja, rotaciono kretanje, može da se uoči pri posmatranju jedne stare gramofonske ploče. Uočite razliku. Kakvi su putevi tačaka koji se nalaze na različitim rastojanjima od centra ploče? Kao što vidite, tačka bliže centru prelazi manji put, manji obim kružnice u odnosu na tačku koja je dalje od centra. Dakle, za rotaciono kretanje je karakteristično da svi delići tela opisuju kružne putanje. U paralelnim ravnima, znači tačka sa ove i sa